Dvije su riječi lahke na jeziku, teške na vagi i drage milostivom. Subhanallahi ve bihamdihi, subhanallahi lazim. Također se prenosi da je rekao: ko u jednom danu 100 puta kaže La ilahe illallahu, vahdehu la šerikele, lehul mulku, ve lehul hamdu, ve huve ala kulli šejin kadir, ima nagradu kao da je oslobodio 10 robova, upisano mu je 100 dobrih dijela, izbrisano 100 loših i zaštićen je od šeitana do večeri. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao je: ko 100 puta u jednom danu kaže Subhanallahi ve bihamdihi, oprošteni su mu grijesi, pa makar ih bilo kao morske pjene. Muttefekun alejhi. Od Ebu Musa el-Ešarija radijallahu alejhe prenosi se da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: hoćeš li da te uputim na jednu od džennetskih riznica? Reče: svakako. Rekao je: La havle ve la kuvvete illa billah. Od Abda ibn Besera radijallahu alejhe prenosi se da je rekao: blago onome ko na sudnjem danu u svojoj